الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nastavljamo, braćo, na prošlije naše druženje gdje smo govorili o džehennemskoj vatri. A prije nego krenemo naprijed, pitanje za vas glasi: u prošlom dersu smo spomenuli bolest Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i govorili smo o tome shodno hadisu koji bilježi imam Buhari u svome sahihu. Koliko je bio poslanik sallallahu alejhi ve selleme bolestan prije smrti? 13 ili 14. Bilo je negdje zapisano. Ja, popravio sam ti tamo. Koliko? 13 ili 14? Popravio sam ti tamo. Garantujem. 13 ili 14? 13 ili 14? Garantujem. Sada razilažem, 13 ili 14 dana. 11 dana je šta? U toj bolesti izlazio, klanjao ljudima, znači namaze. Ja, 13 ima, evo, vidim sam, 13 ili 14. A ima mali koliko bio bolestan? 22 dana prije smrti. Dobri ste. Nema nagrade nikakve sad. Počeli. Dobro. I rekli smo za imama Malika, također je mučen i udaran. I da mu je ruka iščašena ili iščupana iz ramena od udaraca i udarana. Nisu ga tukli lopovi, nego su ga tukli ko? Hanefi. Tukla ga je vlast. Tukla ga je vlast. A ko su bile vlasti tad? U vrijeme Malika. Abasije. Maš, idemo mi inšalama i dalje vrijeme na etana. Krenut ćemo, braćo, sa haditom koji bilježi imam Buhari u svome sahihu. Bilježi ga imam Muslim također, ima Mahmed u Musnedu, ima Hibban u Sahihu, tako da. I ova verzija ovoga rivajeta jeste kod imama Muslima. Zato što ima jedan dodatak koji nama malo tu onaj igra neke male uloge, pa ćemo ga spomenuti, inša Allahu ta'ala. Ovaj hadis dolazi od Ebu Sa'ida. Ebu Sa'id al-Hudri. Kaže, rekao je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: Yuja'u bil mauti yawm al qiyamati. Kaže, doći će se na sudnjem danu sa smrću. Ka ennehu ili ka kebšin emlih. I bit će, kaže, ovo sad shodno razilaženju kod islamskih učenjaka po pitanju ovoga, ipak ono što kaže Ibn Hajar, to ćemo navesti. Kaže Ibn Hajar el Asqalani, ovo znači, bit će, kaže, bijele boje sa tragovima crne dlake na sebi. Prevladava bijela boja. S tim da će na njem također da bude i šta? Dlake koja će biti crne boje. U rivajetu kod mam muslima kaže: فَيُوْقَفُ بَيْنَ الْجَنَّةِ وَنَارِ, i bit će zaustavljena, kaže, između dženneta i vatre. فَيُقَالِ يَا أَهْلَ الْجَنَّةِ هَلْ تَعْرِفُنَ هَذَا, pa će se, kaže, reći stanovnicima dženneta: هَلْ تَعْرِفُنَ هَذَا, da li, kaže, poznajete ovo? Ili ovo? Poznajete li ga? فَيَقُولُونَ نَعَمْ هَذَا الْمَوْتُ, pa će reći: da, to je, kaže, smrt.
A sjećate se našeg prvog dersa, kulu nefsin, dhe iqatul meut. Svaka će duša da smrt okusi. Okusila je smrt, pa će znat i prepoznat će je na sudnjem danu i reće da, znam ovo, ovo je smrt, jer su je okusili. Orivajeća kaže, pa će se, kaže, podignuti stanovnice dženeta svoju glavu i gledati, kaže, u smrt koja je došla. Pa će se reći stada stanovnicima vatre, ja ehle nari hel ta'rifune hada, o stanovnici vatre, da li prepoznajete ovoga? Fe jakuluna nam hada l-meut. Kaže, da, to je smrt. Isto tako će, oni će podizati svoje glave i gledati u nju. Fe yu'mar bihi fe yuzbahu. Pa će se, kaže, narediti, pa će ona biti šta? Zaklana. Ovo, braćo, nema sumnje nikakve u ispravnost ovoga haditha. Nalazi se u najvjerodostojnijim knjigama Ehli sunnata vel džemaat. Imam Buhari u svome sahih navodi. Imam Muslim i ostali. Pa će se narediti, pa će smrt biti šta? Zaklana. Fe yuqal يا أهل الجنة خلود فلا موت. Ovo su sada riječi zbog koji će se neko radovat, a neko tugovati. Pa će se, kaže, reći, o stanovnici dženneta, huludun fela meute. Vječnost. Više smrti nema. I ovi će se šta? Tugovati, radovat? Radovat. Kolud. Vaja ehle nari huludun fela meute. Pa će se reći stanovnicima vatre, o stanovnici vatre, vječnost i smrti nema. Nema više smrti. Sjećate se, braćo, da kad smo govorili, čini mi se, našem drugom druženju, koliko se ne znam točno, govorili smo da, ili na kraju smo negdje rekli smo da najveći bol i najveća patnja jeste spoznaja onoga koji je u džehennemu, da će u njemu zauvijek ostati. Ne samo zbog patnje koju će imati, sama pomisao da nikad iz nje neće izaći je dodatna kazna. Kao kad čovjek dobije doživotnu robiju zbog nečeg što je uradio, sama pomisao da nikad neće izaći, da će umrijeti, teško mu pada. I bijele mu dlake na kosi, šta? Sjedi, ili stvara, ili pravi. Osjedi čovjek, od same pomisli. Ali zamislite kada se radi o šta? O vječnosti, kada nikad iz toga izaći nećeš. Ispomenuli smo prošli puta, samo da nadovežem na ovo, innehume je'ti rabbehu mujrima, kako kaže Allah dželešanu, fa inne lehu jehenneme la yamutu fiha wala yahya. Onaj koji dođe svome gospodaru na sudnjem danu, mujrim, onaj koji je činio grijehe koji su dostigli kufr. A grijeh po grijeh, grijeh po grijeh, osladi se insan. Kreneš sa malim, poslije ti se otvori, osladi se, pa sve veći i veći i veći i veći, dok ne dođe do kufra. Fa inna lahu jahannama, taj će zaista biti u jahannamu, la yamutu fiha wala yahya, i neće u njemu umrijeti niti će živ biti. I govorili smo, rekli smo da je ovo šta stanje između života i stanje između smrti, da insan želi smrt a ne može umrijeti.
znate dobro kada se insan razboli, teško kad se razboli, prizivkuje smrt. Čak i oni koji su oko njega kažu šta, isto također priželjkuju da će umrijeti. Da će se, kaže, riješiti patnije. Jer je u teškom avrabu, dunjalučkom. Teško me stane. Priželjkuje smrt. On, a i oni koji su oko njega. Da se riješi kao svojih briga, tegoba. Ako je bio kako treba, riješit će se. A ako ne, to je tek početak. La yuqda alayhim fayamutu, neće se im presuditi u džehennemu, pa da bude presuda tako teška i kazna, pa da zbog nje oni šta umru. Nema toga. Biće ti toliko kažnjavanje, ali nećeš moći umrijeti. I da hoćeš, ne bereš. Kale alladhina fi an-nari li khazanati jahannam. Kaže, i govorit će oni koji su u vatri čuvarima džehennema. Čuvarima, ne jedno. Prošlog puta sam spomenuli samo jedno. Njega će možda spomenuti opet da se nadoveže. Ali sada će govoriti stanovnici vatre li hazeneti džehennem, čuvarima džehennema. Svaki zatvor ima čuvar. Je li tako? Svaki zatvor ima svoje čuvare. Stavljaju video kamere danas. Stavljaju visoke ograde. A? Allah Želešanu, nekad kasnije ćemo se između ostaloga dodinuti, naziva između ostalog od imena džehennema jeste šta? Se džin. Jedni kada se ovo odnosi na nešto drugo, jedni kada se odnosi na zaista pravi zatvor. O tome ćemo kasnije govoriti. Kad dođemo do ovoga, bivni me. Govorit će čuvarima džehennema, šta? Znate kada insan bude u teškoj situaciji i kada treba da mu neko taj problem kojeg on ima i tu tešku situaciju ovako odnese, a on mu ne može na oči, jer se sa njim zakačio, jer je on ljut na njega. Šta onda oni rade? Posrednika. Traži se posrednika. Da taj posrednik ode kod to ko može njemu belaje probleme da odnese ovako, da ga potplati, da lijepom riječju, da mu pomogne. Tako će stanovnici džehennema također da rade. Jer oni znaju da kod Allaha Đelešanuhu ne mogu. Pa će tražiti čuvare džehennema, govorit će udu rabbekum juhafif anna jeumen min raza. Kaže, molite, kaže, svoga gospodara. Ne kažu naše gospodara. A priznaju da je on njihov gospodar. Ali kaže, vaše gospodara. Zbog čega? Ovo ima prođe više. Kada ti govoriš nekom, deba, zamoli svog direktora. A jer je tvoj direktor? A kažem, svog direktora, ba. Aha. Vaše gospoda, kaže, juhafif anna jaumen minel azeli. Da nam kaže samo jedan dan kaznu, šta? Uništi. Jo. Smanji. Samo malo da smanji. Ne da nestane nikako jedan dan. Nego samo da jedan dan bude šta? Blaža malkice. Da osjetimo onaj razliku od onoga gdje smo sada, da se malo... Znate šta je hafifno? Narod u nas kaže, oj, kaže ova roba hafifna. Šta znači? Lahka, jel je hađija? Slabo, hafifno, tanko. Ju hafif anna jeume minel azabi. Da nam kaže samo jedan dan kaznu koji mi sad trpimo, smanji. Pa će reći stanovnici, pa će reći čuvari džehennema, qalu awalam taku tikum rusulukum bil bayyinat. Kaže, zar vam kaže nisu vama vaši poslanici dolazili sa jasnim dokazima.
Kalu bela, kaže naproti, svakako. Pogledajte kako se ovdje Allah Đelešanu opisao ovaj događaj. Evo lem teku tikum rusulukum, kaže Allah Đelešanu. Zar nam kaže nisu, mogu da kaže naši poslanici dolazili. Ja ih vama slao. Ali kaže, vaši poslanici dolazili. Vaši poslanici dolazili. Bil bejinat, ne samo da su došli, nego došli sa čime? Sa jasnim dokazima matiruo te nisi mogu kud na dunjaluku. Ali nisi htio. I glavu si okretao. Vamen a'radu an dhikri fejne lehu ma'išeten vanka. To smo spominjali. I ko bude okrenuo glavu od Allahove vjere fejne lehu ma'išeten vanka. Taj će teškim, tegubnim životom da živi. وَيَحْشُرُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اَعْمَا I proživljenje će biti na sudnjem danu kako? Slepac. Nemaš vida. Pa će govoriti, Rabbi, لِمَا حَشَرْتَنِ اَعْمَا فَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا Gospodar moj, što si me kada slijepim proživio? Ja sam onaj bio koji je dobro vidio na dunjalku. كذلك اتتك ajatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawm tunsa. To je zašto dolaze naši ajeti pa ti njih zaboravlja, odnosno namjerno nisi htio okretao glavu i danas si ti zaborav, odnosno napušte, neće ni na tebe se ne gleda danas. I rekli smo da ne bi bilo sada oma kana rabbuka nasiya, a tvoj gospodar ništa ne zaboravlja. Ovo se ne kaže da on na njega zaboravio, ne, jok Allah, ješa, ništa ne zaboravlja. Jesu vam, kaže, poslanici od vas dolazili. Sa jasnim dokazima, jesu, pogledate ljude oko nas. Allah dadne braćo da u svakome gradu ili u svakome selu dođe neko koga Allah Đelešanu počasti sa uputom. I poziva. I ljudima pojašnjava i objašnjava. Neće niko na sudnjem danu moći reći, gospodar moj, poslanika si nam poslao, jeste, a mi nismo znali arapski jezik i mi smo živjeli u jednoj maoči, nije bilo nikoga da nam opominje se i gotovo da se opravda. Jo, dođe neko, Allah ga pošalje, makar da dođe iz daleke zemlje. U maoču ovdje. I neće sutra niko imati opravda, kaže, gospodar, nikog nam nisi poslao. Poslanika više nema. Nema. Zadnji poslanik Muhammed sa osam preselio. Ali su ostali ko? Velete tu lembija, nasljednici poslanika, vjesnika. I to su ko? El ulema, učenjaci. Dođe, prođe. Održi ders, ode dan zad i tako dalje. Ali donese Allah ga pošalje koji je došao, okoristio se, krenuo za onim, alhamdulillah. Pazite sad, dođu. Ali ne donese ti jasdan bejan ti ne donese ti dokaze, nego donese ti zabludu sad. Održi ti drzi zabludu, donese. I govori ti o ajvatovici ili slično tome. Od mevludu. I tako dalje. Nije donio jasdan bejan. I ljudi ko bi vam krenuli, opet su krenuli, su krenuli šta? Na naopak način. Sa bidatom i novotarijom. Ali opet, kako kaže mu taj mir, rahimahullah, kada govori tamo, subhanallah iladim, kada govori, između ostaloga, o rafidijama i šijama, odnosno mušicima, kaže koliko su naroda primili, kaže, islam na rukama šija. Šije su rafidije, znamo ko su. Pa su, kaže, uputom postali, kaže, šta? U zabludu otišli. Primili islam, ali su otišli u zabludu. Ali opet, kaže, njihov hal i stanje bolje od onoga na čemu su oni prije bili. Nadoće. Neko će nadoći. أولم تكو تيكم رسولكم بالبينات قالوا بلى يسوم كاجي دولاسيلي كاجي نيسو دولاسيلي كاجي بوسانيتي او دواسا ياسني دوكازما كاجي يسو نابروتي سباكاكو بريزناي مني نيتش نيه danas na dinaru kod kaže mene mogu ja pa eto mene ga ne voli ne mogu sa njim i leči ja tamo dolazi svako ne možeš na sudjem danu će reći bela jesu ja nema kud. Kalu fedu'u. Pa će reći, idite pa vi Allaha molite i tražite od Allaha. Vema du'a'u l-kafirine illa fi dalal.
A dova kjafira nema da joj se šta usliša. Niko je neće, odnosno kod Allaha neće biti udovoljeno njima. Makar doveli vječno da dovi. Šta će im reći meleki? Šta, idite vi onda, dolazi vam poslanici, dolazi vam dokazi. Imao si, odbio se. E, hajde ti da te tamo zove. Mi se nećemo zauzimati za vas. Zatim dole, zanimljivo, Allah Đelešanu sad ovaj govor zaključuje sa ajetima, gdje kaže, inna lenansuru rusulena, walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mi ćemo, kaže Allah, zaista pomoći naše poslanike. Walladhina amanu, i one koji vjeruju fil hayati dunya, još za života na dunjaluku. Wa yawma yaqumul ashhad, i na dan kada budu svjedoci podignuti, odnosno kada bude, zna, mešhed, užasan, znači, onaj, panorama ispred tebe, užasna. Tada će biti potpomognut ko? Vjerovjesnici, poslanici i vjernici. Tada će ih Allah pomoć. Još za života na dunjaluku će biti vjernik pomoć. Pomoć. Dolazi mu pomoć. Vama, ili, vala, vama ja'lemu džunude rabbike ilahu. A niko ne zna vojske tvoga gospodara osim on. I svako onaj koji je iskreni vjernik od vas, se je uvjerio kad ga Allah Želešanu sa nečim pomogao. Kada nikad pomoći nikad nije mogla mu odnikle da dođe, došao mu je Allahova olakšanje i pomoć. Da li u bolesti, da li u neimaštini, da li u samoći, da li u zatvoru, došao mu je Allahova pomoć. Tvoj gospodar te neće ostaviti. Braćo, ja znam za mnoge koji su u zatvoru postali hafiz Allahove knjige. Režim ga zatvorio, da mu naudi, Allah mu otvorio. Allahovu knjigu napamet naučio. Ne samo to, Kutubosite napamet naučio, 6 hadijskih zbirki napamet naučio. Ne samo to, neće da izađe. Jesu Allah. Žao mu kad izišu. I znamo za jednog od bosanskih hafida, sjećam se tako mi Allaha, kaže, kad me režim bivši uhapsio, kaže, moj džemat od mene glavu okretao. Tada su te zatvarali. Kaže, glavu od mene okretao džemat. Moji ljudi s koji se doćili protiv njega. Ali kaže, ja sam zatvoru na pamet, kaže, a naučio. Hafiz, poznati, bosanski. Mehtić. Nije. Blizu si. Kuzić. Nije. Mustafa Efendić. Džemat od njega glavu okretao. Ovo je rekao, on meni dan puta kad sam ga zove. Neka dam telefon. Ali je u Kur'anu, ali je u zatvoru, on Allahu knjigu napametno učio. Ima veće blagodati da učiš Allahu knjigu. Ha? Da imaš čitav dunjalu, platio bi za nju. Bi platio, da je znaš napamet. Da ti kad hoćeš, učiš to dakle hoćeš, kako hoćeš. I da klanjaš koliko hoćeš. Ha? Subhanallah i lavi. Ovo znači kada će tražiti od čuvara džehennema da se zauzmeju kod Allaha Đelešanu, da im Allah Đelešanu makar malo šta ublaži kaznu. A prošli put smo spomenuli, rekli da će govoriti, sad pazi, vanadau ja melik. Ovo islamski učenjaci kada govorim kaže, prvo krenu sa onim što je niže. Nisu uspjeli. Idemo sad ono što je na boljem položaju i poziciji. Vanadov je Malik, mali čuvar džehennema, koji je, šta, kako ja sam i ostalo graju, utjecajniji. Dozivat će njega. Ja Malik, o Malik. Lijakadi alejna rabbuk. Više, znači, nema na više. Rekli su nam da naše dove se ne primaju kod Allaha. Zauvijek ćemo ostati u džehennemu. Gotovi smo. Šta da radimo? Dozivamo Malika, najuglednijeg od čuvara džehennema i kažemo njemu, لِيَقْضِ عَلَيْنَ رَبُّكَ Denek nam da tvoj gospodar presudi da mi pomremo. Da ne živimo više ovdje u džene. Pa im kaže šta? قَالِ إِنَّكُمْ مَاكِثُونَ Ne, vi ćete ostati ovdje zauvijek. Još jedna. To su udari, to su kazne. Vi znate šta su stresovi?
čovjeku kad doneseš neku informaciju, čovjek je dao biti dunjalu, nisi rekao to. Imate, ljudi dožive određene probleme sa zdravljem kada kaže mu na poslu izgubio si posao, gotovo, dobio si otkaz. To je stres za njega. A šta je to? A zamisli kad ti kaže in neko maki, to vam jeste ovdje zauvijek, nikad izaći nećete. Koji su stresovi? Kada govori tamo Allah subhanahu wa ta'ala o džehennemskoj samoj vatri, kaže za njim da je lemuhitatum bil kafirin. Da je to takva vatra, ina džehenneme lemuhitatum lil kafirin, da će džehennem, kaže, kafira da ga obhrve, što bi rekli mi, sa svih strana obuhvati. Sa svih strana. Da će ga pokrivati pokrivač vatre min fawqihim wa min tahti arjulihim, od kazne, znači kažnjava će biti tako, a sa kaznom taka kazna će biti, kaže, min fawqihim, od ozgo, wa min tahti arjulihim, ispod njihovi nogu. Ovo je, zamislite o čemu se radi. Šta će tada insan željeti, žudjeti, mimo onoga kad sam spominjali našem prvom možda druženju, da im se doda vode i tako dalje. Šta još? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, qalu rabbana, govorit će gospodaru naš, أَمَتَّنَ اثْنَتَيْنِ وَحْيَيْتَنَ اثْنَتَيْنِ. Usmrtio sam ja, kaže, dva puta. I dva puta si nas oživio. Kako dva puta? Vi znate da je čovjek bio prvo šta? Ništa. Adem. Pa ga je Allah Đelešanu šta? Stvorio. Iz smrti si postao živo. Zatim te gospoda nebesa i zemlje usmrtio, pa te ponovo šta? Proživio. Pa će, kaže, da priznaju svoje grijehe koji su počinili. Kao kaže Allah, znači na drugom mjestu, fa'terefu bi dhunubihim, fa suhqan li ashabi sa'ir. Kaže, pa su, kaže, priznali svoje grijehe. Priznali su ih. Pa teško onda onima koji su ili onaj koji su u džehennemskom ognju. Fa'terefu bi dhunubihim. Prizna svoje grijehe. Fa'terefna bi dhunubina. Kao kaže ovdje. I priznajemo, kaže, svoje grijehe. Dva put si nas usmrtio. Dva put si oživio. Mi svoje grijehe priznajemo. Kapitulirao. Znate, kad vojska se bori i bori i bori i onda dođe oficir i kaže, ja potpisujem kapitulaciju. Sve rate, šta, samo da nekako se izvuče. Kaže, fehel ila huruđin min sebin, samo da li ima kakvog izlaza iz ovoga stanja u kojoj svi nalazimo. Pogledajte na šta su spali. Sve su priznali. Sveki grije koji smo čili, ja priznajemo i dva put, pa kaže gospodaru naš, dva put si nas usmrti, dva put oživio, priznajemo naše grije. Fehel. Ila huruđin in sebi, ima li ikakve mogućnosti da se mi iz ovoga u čemu se nalazimo sada izvučemo? Ima li puta kako? Na drugom mjestu kaže Allah, abusarna, wasami'na, farđi'na na'mel saliha. Kaže, gospodaru našta, apsalna, vidli smo, i čuli smo, ferđeda, pa dede nas vrati, na'mel saliha, na'mel saliha, da radimo, kaže, kad se naš budeš vratio, mi ćemo raditi. Loša ili dobra djela?
dobra djela da se sad spasi. Inna muqinu, mi smo čvrsto sad ubijeđeni da postoji džennet i postoji džehennem, postoji gospodar koji obračunava za djela loša koja se uradi, da dobra nagrađuje. Vi znate, braćo moja draga, kad jedan insan bude u teškoj situaciji, kada bude u teškoj novčanoj, društvenoj, bilo kako, u teškoj situaciji, kad ga neko stisne uzazima, samo da se izvuče, on će pristati na sve ono što ovaj od njega traži, koji sad na njim trenutno ima moć. Samo da se kako izvuče. Hoćeš da radiš za mene, da budeš moj špijun, da špijuniraš ljudi, hoću, nije problem, samo da kako se izvuče, tako da nas radi. Hoćeš da to, hoću, samo da se izvuče. Tako i na sudnjem danu, ili slično tome, će ljudi pokušavati da izađu iz džehennema, da se iščupa nekako iz onoga u čemu se nalazimo. Kaže subhanahu wa ta'ala: i to smo prošli puta samo malo spomenuli, a može sve ovome jedan ders dobar održati. O veličini i žestini džehennemske vatre. A mi smo prošli puta spomnjali samo njezino hučanje. Huka koja će se čuti, znači, od njene jačine ili goriva koje je prisutno u njoj. Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallame, kada je govorio ashabima o stanju ili izgledu džehennemske vatre i njezinoj jačini, rekao im je šta? Ona je kada je samo dio od 70 dijelova džehennemske dunjalučke vatre. Dunjalučka vatra je 70. dio od džehennemske vatre. Rivajet kod Buharije. Džuz'un min seb'ine džuz'a. Ona je kada samo kaže jedan dio od džehennemske vatre, koji od 70, znači džuz, 70 stepeni koje džehennem ima. Pa su rekli ashabi, šta? I ova nam je šta? Dovoljna. I ova dunjalučka vatra je šta? Dovoljna. Pa ćemo o tome, inša Allah, treba nastaviti u našem sljedećem druženju. Ako rukavu jeda, vas tamo fero Allah,